vaskrsenje roda našeg. On je život roda našeg, roda ljudskog. Sve što je Gospod doneo u ovaj svet može postati i moje, i tvoje, i svakog čovjeka. Sve. Cijelo nebo postaje tvoje kroz Gospoda Hrista, ako u njega veruješ. I veli i moli, neka se Gospod Hristos verom useli u srca vaša. Verom ne možemo mi sve shvatiti ono što je Gospod radio i što jeste u stvari. Bog je širi i veći i dublji od svakog ljudskog uma, od svake ljudske misli. Zato je Gospod kao siguran put ka njemu i dao veru. Veru u njega. A za veru nije potrebna velika škola, ni velika trgovina, ni bogatstvo. Ništa. Samo dobra volja. Samo dobra volja da se veruje u Spasitelja svijeta, Gospoda Hrista. I onda svaka vrlina i ljubav i molitva i post, sve te vrline unose u nas Gospoda Hrista, unose sile njegove božanske, unose životvorne reči njegove i mi zaista osjećamo da je s nama Bog. Slavoga, jer iz
Hristijan.